thank you Ja se nisam bavio nikada filmom akademski, nisam završio nikakvu filmsku školu, nisam išao ni, ni na kakve radionice. Uh, studirao sam medijsku analizu, kritiku, uh, propagande tih uh, viših nivoa uh, odlučivanja i spinovanja i strateškog marketinga. Um, pa sam se vratio uh, u Srbiju, radio vojsku baš za vrijeme bombardovanja i posle krenuo da, da se bavim uh, tim nekim svojim poslom, tako što sam sarađivao sa gomilom uh, vrlo iskusnih i nezavisnih novinara. To celo novinarstvo, ta vrsta pristupa, ta kalkulacija, ta samocenzura, ta, ta površna leštinarska jedna, uh, taj lov na, na citat, lov na, na ono što hoće da se dokažem mi je, misli, toliko preseo da sam uh, jednostavno nakon marta 2004. na Kosovu a, a, preseko i i i, mm, i da otkaz na taj izuzetno dobro plaćeni posao onako potpuno iz stomaka iz a, i i i iz nek i iz neke totalne rezignacije ne znajući šta ću dalje da radim i u to vrijeme sam uzeo kupio to jednu malu kameru koja je koja je u stvari slabija od svih vaših mobilnih telefona sada i krenuo da snimuckam u svom kvartu kako to već biva, znači prvi dan se snima ono po stanu, drugi dan kroz prozor, treći dan se izađe tu malo u komšiluk i ja sam imao tu ovaj, zanimljivu situaciju da sam imao ovaj vrlo posebne komšije ovo romi koji su izbjegli iz um, iz ekoline Kline i završili u mom kvartu stvari I oni su shvatili da ovo, postoji jedan auto koji je na sveto kultni auto, ove ovaj spaček i Diana koji je kolekcioniarski auto koji se čuva i pazi i mazi i šminka a oni su shvatili da to jedini auto na svetu kome može da se skine kompletna ovaj školjka i da ostane ogoljena šasija i motor i oni su od toga krenuli da prave ova čudna vozila koju oni sami nazivaju Dianers taj auto se zove spaček ili mo, drugi modeli Diana i uh, od njih prave ta vozila za skupljanje kartona um, uh, i i gvožđa i time u stvari su oni brži od one konkurencije koja koja gura kolica pešaka a to rade da ne bi morali da imaju dozvole za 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 ta vozila je neko onako stalno se raspravljaju sa policijom u stvari jedna tako alhemičarsko ekološka Medmex ciganska A, tragi, e, tragi komedija. Koju sam ja snimao, ne znajući stvari da snimam film, znači ja sam uzeo i samo sam ih slikao e, sa tom kamerom prvi put, čisto da imam neku bilo kakvu vizualnu uspomenu, tad nisam imao ni fotoaparat, ni mobilni telefon, nisu imali kamere. I jednostavno sam poslagao ovaj, kadrove da bih bi pogledao, pogledao sam ih na, na kompjuteru svom, uzeo jedan CD sa softverom na lokalnom kiosku, ono software 2002. I pretpostavio da tamo ima nešto za spajanje slika, isprobao sve te programe. I našao jedan koji se zvao Adobe Premiere 6. Um, I i isklik to sve dugmiće, isprobao i tako sam uspio, krenuo da slažem ovaj svoje prve slike. I sve to bilo onako jako zanimljivo, pogotovo taj magični moment spajanja dve slike je u stvari možda i presudno uticao na moje baljenje filmom i ja sam u tom trenutku sam ovaj... Um, To, ta priča mi je, mi je bila jako zanimljiva. Ja sam ceo taj komšiluk, u stvari, a, a, u stvari svoje prijateljima sam htio da pokažem kakvu tu ekipu imam zanimljivu u komšiluku i onda sam im pokazivao te kadre. Oni su uvijek imali neka podpitanja i, a, i ja sam, u stvari, svaki dan, pre i posle posla, išao i dosnimavao odgovore na ta pitanja koje su moji prijatelji imali na te mini kolaže koje sam ja krenuo da pravim. I kad sam mislio da, da sam skročio celu priču od početka do kraja koja nema ni jednu rupu, da onda sam sazvao jednu žurku i rekao sam e, aj sad da vidim da li će iko imati još jedno jedino pitanje, da mu nešto da mu nije jasno ovdje. I, i mislići da to će to biti ta jedina projekcija ikad da ću ja u stvari nadmudriti ovaj, svoje, uh, svoje društvo i da će to biti ovaj jedna, jedna celina, a to je u stvari uh, Na, tako je spontano i nekako intuitivno nastao ovaj film koji je kasnije postop kreno po, da se piratizuje onako viralno sa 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 cd-om na cd rom sa dvx na dvx do te mere da ga ono mislim po Srbiji znaju na pamet ko maratonca i ko to tamo peva i ono svaki uh, policajac svaki mehaničar uh, svaki konobar ono uh, taj film ovaj Malteni poznaje, voli, gleda više puta i, a, i meni otvara razne vrate. Poenta s tim filmom je da je on, a, to je idealan film za, a, idealna tema, idealna situacija za prvi film. Kad vi nekako nesvesno, bez straha od neuspeha, bez ikakvih nekih ambicija, napravite nešto što je a, lokalno, čemu što, što možete da pristupite svaki dan, što je, znači ćemo imati baš taj pristup, što je istovremeno i nekako duhovito, i fajterski, i inspirativno, to je redko baš za dokumentarni film. Vidite gore ovaj jedan natpis, jedan od dva duhovita filma ove godine na IDF-i. IDFA je najveći festival, film je prikazan, ja nisam ni znao da postoje festivali i jednostavno su me ti prijatelji, ma ga na festivali, ja sam morao da, morao da googlam, tad ta nije bilo googla, tad se to zvalo Netscape, Morao sam da, da tražim na Netscape-u svoj, št, ko je naredni prvi dokumentarni festival i naleteo na tu, ne znajući na taj najveći, poslao dve VHS kasete i oni su ga primili od 1800 filmova. Ne znam na koju foru, nikog naravno nisam tamo ni, ni poznao, nisu oni čuli za mene. Da li mi je trebao jedan tako ovaj, um, pozitivan fajterski film, da li su oni svi i da li su članovi komisije imali ko u mladosti, da li je to dobar film, ne znam. Sad shvatam u stvari da u tom filmu ima jedne iskrenosti, jedne spontanosti koje je jako, koju je jako teško dobiti nekom kalkulacijom i taj film u stvari funkcioniše jedan na jedan na nivou teme i sadržaja. Znači ja sam bukvalno pravio taj film na isti način kao što oni uh, sklepaju te te automobile. I s tim filmom sam ja u stvari išao na svoj prvi festival i po nje pozvao na još desetine, desetine drugih i dobio je silne nagrade i dobio je i ono i, i, ponude za otkup na televizijama. Ja sam zahvaljujući tom filmu u stvari slučajnom a, a probio led i kasnije sve išlo mnogo, a, ne, ne, kažem lakše, ali sam zna, znao sam dalje šta radim. Uh, ali opet, i naredni film koji sam maltene u isto vreme uh, uh, snimao, čak sam tad i, i još uvijek i, ra, i radio kao novinar, kao fikser za novinare, je uh, jedna priča u Prištini, gde u posljednjoj zgradi gde su ostali da žive Srbi uh, nakon, uh, uh, nakon bombardovanja, i jednostavno su mislili da će, to je jedna ona državna zgrada gde su živjeli ono, sudije, doktori, uh, profi, profesori iz fakulteta, razni činovnici i oni su se tu kako su se svi kako su svi bili ono po, po, brutalno uh, izbacivani ili bežali glavom bez obzira da Da, da se spasu iz grada. oni su se ostali i, i nekako misleći da se situacija da se smiri, ostali su u toj zgradi i u njoj ostali maltene igrom sudbine zarobljeni uh, četiri godine, pet godina u stvari. Uh, I desilo se da u stvari to je jedna zgrada u, potpuno u centru, jedan blok ovaj, sa šest ulaza, Um, koja je uh, des, žive njih 100 okruženi komšijama koji ih uh, koji uh, sistematski maltretiraju, ugađaju, uh, prete im čim izađu na polje, ono po, polomili im automobile, uh, njih njima uh, našikaniraju u svakom trenutku, u jednom trenutku su čak i raketnim bacačem gađali <gled> ovaj jedni druge. Uh, mislim oni komšije njih I um, i ja sam u stvari tu priču uh, isto tako snimio slučajno jer mi se bilo smučilo da slavim novu godinu u Beogradu. Ona dekadencija, petarde, onako ona ne ona ona je jedan ba, nekako um, urbani urbana dekadentnost mi je toliko iritirala da sam uzao kameru i otišao dole da snimim eto m, da snimam kako se menja ikonografija jednog grada, da su nestajale svi ovi simboli jugoslovenskog i srpskog a, a, tog, a, tog sloja a, natpisa na, na izlozima, u prodavnicama, a, na interfonima. I nekako je meni to bilo zanimljivo da, da, da usnimim i, i s vremena da slikam to jedno licemere tih međunarodnih a, trupa, njih 50.000 koji su došli tu u Kobojagi da, da da umiruju, da, da, da drže situaciju pod kontrolom, o stvari samo gledali kako će da izvuku dnevnici da beže odakle su došli. I, uh, i, i bukvalno sam slučajno naletao na tu zgradu, u jednom trenutku vidim neko me gleda onako dosadno smoren sa prozora. Ja se čudim, pa zašto taj ovim ljudima, pa 31. decembar je, zašto se ono... I tek onda ja shvatim, ono, vratim i se, čuo sam za tu zgradu, bio kao, jeste vi zgrada i u programu? Oni kao, da, kao, beži unutra. I, i, I taj film je sniman bukvalno za jedno večer. Znači, ona sam za, za to jedno večer otkrio i upoznao ove, e, gomilu dece koje žive u toj zgrade, koje godinama ne izlaze iz te zgrade. Roditelji im piju u ovom dragstoru improvizovanom u, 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 u podromu, a oni se ono, igraju futbal, hvataju gole žice, da skaču, devojčice ono, sede pola večeri na drugom spratu pričaju, časkaju, pola večeri na četvrtom, a dečaci idu gore Uh, love golubove na, na, na tavanu i raspravljaju koje boje nebo u sumrak i, i sve vreme to, to veće drže tu jednu raketu koju hoće, pošto poto, da, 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 da izađu napolju u da ispale, da im to bude ovaj, njihovo i na kraju izađemo mi, a onda ovi kopiši odmah svoje, svoje vatromete upere na nas dole i onda odbrojavamo 10, 9, 5 ovo, i ta raketa, ovaj, čorak, ne, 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 ne poleti. Ovaj, I, um, I tako, taj film ima jedan onako blago a, poetski kraj, onako jako dirljiv sa tim intervjujem s tim klincima onako a, u dva, tri ujutru. Međutim, taj film je svoj pravi epilog, a, tragični, u stvari doživio a, marta 2004. kad je ta zgrada spaljena, spržena, malte ne, nisu ni pljačkali, nego su lomili i bacali okolo. A, gomila njih ispovređivana i u zadnji čas ih spasili šveđani i ovaj, i oni su završili kao ono, duple izbjeglice u stvari u, u sportskoj sali u, a, u, u, u Tada sam dao otkaz na taj novinarski posao jer mi se opet bilo zgadilo način na koji su novinari tretirali taj mart 2004 i kako su svi sedeli zajedno u kafiću i izveštavali kako, kako je previše opasno, kao ne može se proći, ne može se... Onda sam ja ušao i jednom prečicom ušao u južni dijelo Mitrovice, snimili taj šta se dešavalo u tom selu s Finjarem koje je ono gorelo, ono 140 kuće u nizu. Bacio fotke na sto ovim kolegama, rekao ljudi, ja vas više ne poznajem, ja mesec dana otkaznog roka, mesec dana godišnjeg odmora marš iz mog života svi zajedno i od tada sam u stvari i tad, i tad ni dalje nisam znao čime ću se baviti u životu, a eto tad je u stvari otprilike nekoliko nedelja kasnije je priti Dijana krenula da, da dobija prve financijske pozive u stvari za emitovanje na švedskoj televiziji pa na raznim drugim. I I to je to. Znači, ovaj film, ovaj prvi ciganski je bio jedan onako spontani, kvartovski a, sp improvizacija. Ovo je bio, ovaj film, on mi Titanic i meni je užasno važan jer je, on je u stvari izbacio moje gomilu mojih novinarskih frustracija. Jer sam ja ono radio za najveće svetske medije i za desetine hiljada ovaj, klijenata medijskih širom sveta. Uh, ali nikad priča nije bila, nije imala tu neku emotivnu filmsku vrednost i kvalitet kao, kao ta koju sam nekako sub, sublim, subliminisao te, uh, te noći. Na, to je, toj film je moj, ona, moj definitivni oproštaj sa novinarstvom i prelazak u jedan drugi svet. Ja sam tad još naivno verovao da je novinarstvo loše, a dokumentarni film je kao nešto čisto i, i plemenito na drugoj krajnosti tog spektruma. Međutim, to nije baš tako i u dokumentarnom filmu ima puno manipulacija, kalkulacija i štelovanja istine i uzroka i posljedica i prikrivanja i prečutkivanja i, i raznih vrsta kompromisa. I m, možda sam zato ja, nakon ova dva filma koje su vrlo neko način pol, polu report, ne su reportažni, nego, su, nego informativni, onako sa, sa živim likovima i živim situacijama, prešao i u narednom filmu krenuo da radim nešto sasvim drugo. A to je, u stvari sam se pitao šta je ono što mene toliko zanima da ja još neko, neko duže vreme, još par godina se bavim time, eto, tim novim filmskim jezikom. I odgovor je bio ono što mene bukvalno vrhunski najviše loži su je nešto što je najnekomercijalnije moguće, a to su srpski satirični aforizmi koji su za mene ono apsolutni vrh uh, jezičkog izražavanja, ono filozofije životne i, uh, i, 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 i nekog, i, i nekog, nekog karaktera. kako ste? Ne kako je tek meni. Ja sam još jako mlad doživeo sve što se doživjeti moglo. I od tad se strašno da sađujem. Sad... Sad sam spreman da umrem za ono u što verujem. Ali ja bi ga... Ne verujem više ni u što. Onda sam Ja, naravno, i dalje sam tad onako u tom nekom novinarskom afektu krenuo da snimam te a, sve... Isčito sam sve moguće knjige aforizama koje su izašle kod nas, jedno 300-400 knjiga, odabrao one aforizme koje će biti prevedivi a, na druge jezike, znači preskočio sam a, Srbin, Hrvat i Musliman, to su srca dva, jer to ne bi ni shvatili, a ne bi se baš ni prevelo tako lako, ali sam sačuvao aforizme koje, koje su svima svuda jasne, na pri... tipa Uh, najči smo kad je najteže, a nama ništa nije teško. Uh, međutim, opet je to trebalo, uh, trebalo je dati neku filmsku formu tome. Ja sam, ja sam, ja sam tu snimao znači, na, na desetine uh, uh, aforističara naših. Sve sam ih izintervjuisao. Uh, uh, međutim, tu u stvari i dalje je bilo uh, reći o objašnjavanju humora, o nekom informativnom, maltene novinarskom pristupu situaciji. Tu se desio jedan prelom u, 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 u mom shvatanju filma. Ja sam shvatio da, da, da ja moram, ako hoću da pravim film o tome, ja moram da, da na filmski jezik prevedem to što one rade rečima. I tu sam u stvari odlučio da, A, da probam da napravim da vizualnim jezikom, ali istinitim, onim dokumentarnim, dokumentarističkim, filmskim jezikom, probam da, uslik, da, da uslikam nešto što oni rade rečima. I krenuo sam a, a, tada i prošao kompletnu Srbiju Republiku Srpsku, znači sve kapilare na karti, svako selo, ono, a, svaki, a, a, svaku krivinu, svake čoše sam ovaj, iz prošao, tražeći ono što, što ja zovem satirični dokumentarni kadrovi. To su kadrovi u kojima uvek imate jedan element paradoksa i humora i dvostrukog smisla. Znači nešto što je izgleda potpuno neverovatno, tipa pešački prijelaz koji je ofarban do pola i nestole farbi, oni ga tako ostave. I tu je sad kao vi shvatite ček ček ovdje nešto nije u redu, a onda a onda u tom nekom metaforičkom smislu shvatite aha, šta sve to može da predstavlja? Ono od neodgovornosti vlasti do nekih uh, propalih pokušaja, do neke lažne sigurnosti i jednostavno sam lovio takve kadrove jer mi je to bilo zanimljivo, jer sam tako ono definitivno upoznao svaki ćošak uh, prostora na kojem uh, živim. Bilo mi je zabavno ono, od jutra do mraka. Vrlo sam se i pripremao razmišljujući gde unapred mogu da nađem takve situacije. Iščito sam online dve godine unazad sve rubrike reportaže, glasa, blica, kurira koji imao vrlo zanimljive reportaže iz, iz unutrašnjosti i nekako podelio zemlju na telefonske pozivne brojeve. Išao svako putovanje, bio jedan odlazak u jedan region uh, po telefonskom broju. I to je trajalo i trajalo. Ja sam na kraju imao nekoliko hiljada tih kadrova. A s druge strane, uh, uh, sam, uh, i to mi je nekako pasalo na, na, na te teksteve. A s druge strane, sam opet radikalno dramatuški promenio stil i ubacio jednog izmišljenog naratora koji će nam prepričavati, uh, čija će nam, čiji će nam monolog u stvari oslikavati kako ljudi doživljavaju te aforizme. na taj jedan onako svakodnevno lekoviti i utešni način. I napisao sam taj tekst u kojem ima 120 aforizama, ali sam na, nisam to uopšte potencirao. Kad pogledate ovo vi uopšte ne vidite, nema tu ni jedan re, reč aforizam. Film se u startu zvao Afokalips Now ili Afokalipsa danas, što je zabavan naslov, ali ga vi shvatite tek kad se završi film a to ne može. Mislim neće, jer ljudi neće gledati, jer neće shvatiti šta šta treba da gledaju. Znači naslovi su užasno bitni i zato sam se prebacio na naslov doviđenja kakoste koji na svakom jeziku potpuno razumljiv. Ja sam taj film na kraju gledao na 23 jezika i svi su apsolutno uh, uh, publika je shvatila apsolutno sve u u uh, uh, svakoj finesi uh, filma. Uh, samo sam rekao da je to jedna satirična dokumentarna bajka i Ljudi pitaju pa šta je to i onda puste 5 minuta i onda su ovaj u pecari. Znači u filmu imate isto kao u ovom filmu ništa a, jednog izmišljenog naratora a, s tim što to sad nije Iggy, Pop nego je bio Nebojša Glogovac koji uh, uh, kazuje tu jednu naraciju i svaki, na svaku rečenicu njegovu ide jedan takav kadar koji nije znači dokumentarni kadar ničega nego jedan satirični dokumentarni kadar. I tu ovaj a, I to je ta vožnja vrlo slična ovom filmu, da ovom filmu Ništa, gde vi gledate da je malo satirični dokumentarni kadrovi plus satirična naracija jednako je nešto što ja zovem satirična istina. To je, to je neki nivo istine do koje se mo, može dopreti samo tom satiričnom upotrebom rečima, a to je upravo ono što rade i ti a, aforističari. Tako da je taj film bio potpuno drugačiji stilski. Ja nisam verovao da će mislim, ni da će uspeti da ga, da ga napravim, niti da će to ljudi moći da prihvate ta nove pravila igre. Međutim, filmska publika je vrlo gladna uh, drugačijih, novih, a pogotovo uh, zabavnih, a pogotovo um, tako malo nekako fajterskih i, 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 i kreativnih rešenja i, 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 i nekog tu malo vojerizma, jer o, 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 ovo je bilo, ovo sad vi možete nađite ovakve kadrove ono na, na YouTube-u, na raznim sajtovima, na, ali to je tada bilo potpuna ekskluziva čak i na, na, na domaćem planu. I eto, ja sam od toga napravio taj film koji je kasnije prodati na velike televizije, ali pre svega sam ja to shvatio da film ne mora da bude jedna priča onako um, informativna sa, sa živim likovima, nego dokumentarni film može potpuno da ima i tu jednu drugačiju, novu, Uh, dramaturgiju. i neka on on postavi sobstvena pravila i ako su ta pravila intrigantna i nova i zanimljiva i onako hipnotišuća i ako čak i čak i ispostavila da ova vrlo lokalna priče da je naš karakter suština našeg uh, uh, karaktera može da bude apsolutno uh, prepoznatljiva i zanimljiva uh, uh, u celom svetu i tek nakon toga sam ja u stvari uh, ovaj se odvažio ono X godina kasnije Da, da snimim i ovaj film o ništa, koji je na neki način nastavak ovog. Jer kad sam sam sebe pitao, a šta ja to nisam rekao u ovom filmu, a što bih mogao da rekažem u narednom, u odgovor je bio, pa ništa, sve sam rekao. I onda kao, ajde napravimo film o ništa i kao, haha. I, i malo sam tu, sad ću vam reći stvari u ovom filmu, zašto. Znači, prvo pitanje je kako, kako, kako sam napravio film, ali i zašto. Znači, taj film je u stvari nastao nijutkuda. Ono, i, i ste, ja ne pamtim kada sam ja došao do te ideje, samo pamtim trenutak kada, kada sam već krenuo da razmišljam e, kako bi ja to predočio u film. I to je možda i najbolje, to je uvek dobar znak. Kad vi upadnete na, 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 u svoj film malo kasnije, znači bez, bez nekog svesnog kalkulantske ideje zašto vi, zašto vi to pravite. To je krenulo kao jedna vrsta retoričke provokacije, u stvari, kao, ovaj, na, ono, eh, ovakvi se sve filmovi rade iz ovakvih razloga, ovakav nam je svet, ovako ja vidim svet i nekako, ma, taj neki kontraški iz nekog tog kontraškog momenta. Ali sam vrlo brzo shvatio da to je jedna i legitimna i važna i, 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 i potrebna uh, tema za dokumentarni, uh, za dokumentarni film. Jer je to ništa stvarno toliko toliko prisutno, ovaj, u našim životima, da je uh, samim tim da to što je nedokučivo nije razlog da je da ga mi, da ga mi uh, ispreskačemo. Uh, premisa, glavno, mom filmu je bila, ja sam odlučio u startu da će ništa imati glas, da će ništa nama nešto reći. Jer nisam hteo da pravim još jedan u nizu filmova kao što su Kojani skaci, uh, Baraka, Samsara, filmovi Jamesa Benninga ili razne te vrste nekih eksperimentalnih predivnih serija nemih kadrova i sad vi kao gledate i ono kao odlutate. Ali vi biste tu odlutali u nekom pravcu koji nije onaj pravac koji sam ja hteo, a to je razmišljanje o ničemu. Ti filmovi su ovo, imali svoju jako bitnu ulogu u razvoju kinematografije i bili su vrlo avangardni i, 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 i ono, ikonoklastični u svoje doba ali um, ja nisam ja mislim da su prevaziđeni da danas vrlo lako možemo naći takve neverovatne kadrove sa na YouTubeu ono top 25 napuštenih dvoraca pa stavite automatsku playlistu i gledate takve kadrove mislim nije nije poenta nije to je sada dostupno ali jako je važno vijeti šta tu autor ili šta ti likovi u filmu hoće da kažu na nivou tog jednog subtilnosti i preciznosti diskursa znači moje ništa je moralo da nešto kaže I da, kad sam ja već, ono, kad vi hoćete da to, da vaš a, a, glavni junak nešto kaže, on mora da ima određenu vrstu karaktera i mora da radi to na jedan a, poseban način. A, znači, moje ništa je u stvari, a, ja sam mislio, pa kao, ko je sad glavni problem? Svaki glavni junak u filmu mora da ima neku vrstu problema i problem mog glavnog junaka je to da je neshvaćeno kroz istoriju civilizacije, ono, Tek tu i tamo ponekad je uspela da hendla da percipira ono uglavnom a, ove istočnjačke civilizacije su donekle uspele da pripitome taj koncept ničega znači Grci beže nisu Grci nisu znali za pojam nule u stvari oni nisu prihvatali da nešto nešto može da ima koli, e, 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 količinu nula jednostavno nisu imali broj za nula i to je ono Zato su kaskali za, arab, za, za, ovim Indicima i Arapima kasnije zbog kojima je to bilo mnogo lakše da, da, da uvedu. Ovo ništa naše, znači moral da ima jedan glas, dosadilo mu je da bude neshvaćeno i ono je hte, ono u stvari u mom filmu ono hoće da nas razume i da brani svoj a, svoj slučaj da kaže ej ljudi čekajte malo malo me krivo me shvatate ajde da vidimo ono kako bi to moglo Uh, kako bi to, to, to mogli da, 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 da reguliš, da regulišemo. Uh, I u stvari to je, s jedne strane, to je, uh, ovaj film je u stvari jedna kritika svega, ali sa vrlo posebnog uh, tačke gledišta ničega. Eto, to je tako bi ja objasnio ovaj film. Um, zato je on toliko uh, ide u širinu, zato se dotiče toliko velikog broja tema, jer jednostavno ništa nije moglo da se fokusira na politiku na jednu lokaciju na jednu situaciju nego baš je odjedan puton otkrio na naš svet i zato film onako pff, vas potopi sa uh, ovaj uh, uh, sa svih strana but who am i to say i or we am i really nothing or just my ego's mercenary They say I can only be hinted at and never shown, unlike any other thing currently unknown. But I am actually there in every shot, if you bother to find me. If you don't, imagine that what you see. Is what I see. Or just enjoy the scenery and let your mind roam freely. And don't worry, I certainly won't take it personally. dva izazova u, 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 u mom pristupu u ovoj temi. Znači, prva je šta, šta bi nam ništa reklo kad bi moglo da govori. I za to, znači, ako ja već hoću da, ako sam ja toliko bezobrazno prepotentan da ja hoću vama da uzmem ovaj, sati 18 minuta života da vam kažem šta ja mislim da bi ništa trebalo ili moglo da nam kaže, ja sam morao da, da tu količinu, ovaj, da to opravdam pre svega jednom količinom, jednom impresivnom količinom rada, pripremnog rada na tom filmu. I ovaj film ima uh, iza sebe možda najraznovrstniju, jednu od najvećih bibliografija ikada korišćenu u dokumentarnom filmu. Ja sam toliko knjiga isčitao tu, toliko raznovrstnih tema. Svaka je i malte ne iznedrila još pet novih. Svaki sagovornik otvori pet novih pravaca. Svako, svako mi kaže, znaš, šta, znaš šta, je, o, ja, šta sam ja sanjao ništo, znaš šta je ovaj grafit, znaš ovu pesmu, znaš onom stripu. Znaš. I, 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 znači na, um, ja sam mogao da skratim to na 200 stranica, na jednu knjigu, na, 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 na 20 stranica Wikipedije ili na dve stranice Wikipedije, ko što uh, ljudi uglavnom danas uh, rade za svoje domaće zadatke čak i na akademskom nivou, ali ne, ja sam to ovaj mnogo ozbiljnije shvatio, ne samo ispoštovanja prema publici i prema temi, nego i zato što je to bilo ekstremno zanimljivo. Znači, ja sam, ono, bukvalno sam se zaljubio čitanje ponovo. Ja imam, imam, imam planine i planine knjiga koje jedva čekam da, ovaj, da, da nastavim, da, A, a, konzumiram čak i nakon, nakon, nakon što se film završio. Um, to ništa je, a, znači morao sam da prvo da istražim sve moguće, što više mogućih tih dimenzija ničega. A, onda, onda je to ništa, s druge strane, moralo da nam se, ako nam se obraća, moralo da ima neki poseban način. Ja nisam znao do kraja filma, do, do, do sedme i pol godine, kako će ništa da nam se obraća, ali sam znao da to mora da bude nešto posebno. Ne može ništa da govori kao TV voditelj ili kao neki onaj Morgan Freeman ono sa ovim svojim glasom ili onaj iz opstanka ili kojih već uh, serija. Znači nije nije mi to nije to nije to imalo nikakvog ovaj uh, uh, smisla. Moralo je bude posebno, isto tako ništa je moralo da bude uh, ništa je moralo da uh, pomeni da uh, taj glas ničega je morao da liči na nekog onako neshvaćenog antiheroja. Ono, Clint Eastwood, Korto Maltese, onako taj jedan ehm um, um, m mi, polumistični, misteriozni, nedokučevi, um, usamljeni um, moderni kauboji na neki način. To je tako sam ja njega doživio. Vi izvolite napravite svoj film o ništa pa promenite tu, ali ja sam ja sam ga tako tako sam ga ovaj percipirao sve vrijeme u stvari kao recimo Korto Malteza, ko, ko, ko je ljubitelj ovaj sad ne vidim ko se od vas nasmeju, ali sigurno neko tu voli Korto Malteza. Ovaj Korto Malteza je taj moj ništa. I ja sam tako zamišlio kao e, eh, kad bi ništa bilo Korto Malteza, šta bi nam ovaj šta bi radilo. Uh, I drugi izazov je bio, znači prvi je kako snimiti to ništa. Uh, znači prvi je šta bi nam ništa reklo, a drugi je kako snimiti to ništa na jedan vizualni način. I tu u stvari uh, sam je rekao, pa, pa ajde, to je jedan izazov, imamo kameru, mislim, dosadno je više fotkati ove ovaj, i snimati obične stvari. I kako da snimimo ništa? I rekao sam ovako, ajde to ništa, mislim, pošto je toliko ovaj, nedokučivo, ajde prvo da probamo ovaj, da provane, šta je ništa na nekom ličnom planu, jer svakom je ništa drugačije. Ja sad kad bi vas prozvao i kad, bi, kad bi zaključio salo i kad je rekao nema niko napolje dok ne snimite kadar ničega ili dok ne predložite kadar ničega, šta biste vi uradili? Vi biste kop kopali biste u sebi kao, a šta je za mene ništa i onda biste se snašli. I makako je teško zamisliti kako ja da snimim ništa na dokumentarni način, što se dublje kopa, a ova igra je u stvari stvar dubinskog kopanja, vi možete da znači, što više raznovrsnih tih... A, m, znači, ljudi su na kraju rekli su, ali nema šanse da snimim jedan, pa su na kraju našli ovaj, sto ideja. A, znači, a, ja dozvoljavao sam da ljudi snimaju znači, a, ili kadrove, ili neke metafore, ničega ili subjektivne kadrove ničega. Kad bi ništa došlo u, u Banja Luku, šta bi, ovaj, šta bi posmatralo, šta bi, koje, šta, bi, šta bi gledalo, na šta bi zadržalo pogled. Um, Ljudi su, znači, snimatelji su mogli da ili da snimaju direktne kadrove ničega u kojima oni mogu da mi objasne gde je to ništa u kadru ili neke stvari koje su za njih ništa, ali koje oni ne mogu da, da, da objasne. Znači, ubi me, ne znam zašto je ovo ništa, ali za mene je to ništa. Ja rekao, ok, nema veze, ako, ako, ako je to tvoj stav, ako je za tebe to ništa, daj da vidim. Sigurno tu ima neka dublja mudrost i onda vi maltene, tom nek produženom dužinom trajanja, vi, vi, vi kreirate veštački neki dodati smisli i malte uvlačite na kvarnu publiku da, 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 malo više razmišlja. Mor, znači, nije, nijedan kadar nije smeo da bude namešten, znači svi su morali da budu dokumentarni. I šta sam radio? Ja sam startovao sam prvo uh, sedam E, nisam teo sam da snimam, naravno, jer bi to bilo baš stvarno previše. I rekao sam, a sad ću ja da snimam, sad ću ja da prozovem sedam snimatelja iz sedam krajeva sveta i onda će oni ono kao sedam ono, samuraja, sedam velič, morite veličanstvenih da snimaju u, u... i se... ništa iz sedam kultura, i sedam vizura i sve zajedno će to onako da, da, da se sklepa, sklopi u jedno univerzalno ništa. I kako sam ih ja u stvari startovao, nisam ih poznavao, a pikirao sam na, na ono Oskarovce i dobitnike Kana, Berlina, Venecije, onako bezobrazno drsko, ko što je ova tema već takva. Svima sam pokazao spisak ostale šestorice istovremeno i svi su bili impresionirani i svi su pristali istovremeno na ovaj, da učestvuju u filmu. I ja sam na taj jedan, jedan ono, single blef u stvari dobio sedam ono, superstar snimatelja koji su, ovaj, a, koji su krenuli da igraju a, tu igru. I, a, igrali smo znači, na pet, a, u, u, pet faza. Ideja je bila a, krećemo od potpuno odrešene ruke. Znači, karte blanche, a, a, snimate šta god je za vas ništa. Nemoj ništa da me pitate drugo. Šta god je za vas ništa, imate ona prethodna upustva, izvolite. Uh, kad bi oni istrošili te svoje prve ideje, onda bi uh, im ja pokazao, poslao bi im jedno uh, stotinu citata o ništa, onako izvučenih iz one ogromne bibliografije, uh, ono od Bruce Lee do Heideggera i ono od uh, Andrića do moje babe, do taksi, taksiste u Bejrutu, nekako ono sve što šta god može da ih drugačije malo spinuje mozak da oni da oni to ništa shvate na jedan drugi način pa da to odosnime. U trećoj fazi bi im dao uh, ono m, sažetke iz one ogromne bibliografije, pošto niko tu ne čita ništa, i onda im ja skratim to i napravio sam nešto što sam nazvao svoju svojom ništapedijom. Znači ništapedija to je moja privatna Wikipedija o ništa, da sam ja one ogromne uh, tematike ono uh, istorija broja nula, meditacija u sufi i islamu, primjena kvantne mehanike u arhitekturi kompjuterskih čipova, novi trendovi u pasivnom turizmu, teorija tišira Johna Cage, gomila tih ono, uh, um, uh, tematika, ali da ljudi ono ne bi se uh, ubijali i, i smarali ili, ili gubili, trošili vreme, ulagali vreme čitajući to. Ja sam to njima skraćivao u one male onako sežetke kao kao recimo iz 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 Wikipedije. U četvrtoj fazi bi im ja dao ovaj tekst, uh, e, scenarija i tek u petoj fazi bi im davao uputstva. A između svake od ovih faza, to ću vam sad reći, su oni mogli da gledaju kadrove jedni drugih, ali niko nije mogao da e, e, vidi ko je šta rekao i ko je šta rekao od komentara i ko je šta snimio, nego je sve to bilo potpuno anonimno da bi svi bili potpuno jednaki. I šta se desilo? Znači, u stvari, da, ovo je, ovo je, ovo je slika, kadar, crtež na salveti, ali bukvalno na salveti, uh, koje sam ja sam sebi nacrtao i vas u stvari pozivam da tako ove ovaj, crtate na salvetama. Ja sam na konto ovog crteža isfinansirao pola filma. Šta se ovdje dešava? Znači, imamo ogromnu količinu knjiga, bibliografiju. Iz nje uh, dolaze jako puno ideja. S druge strane, se potpuno na odvojenom koloseku ljudi snimaju. I snimaju neke razne ilustracije ničega. I onda u jednom trenutku ja kažem, pa čekaj da vidim da li neka od tih ideja može da se ilustruje sa nekim od ovih, od ovih kadrova. I onda kažem, pa da, ima tu nekih nešto tu paše. Ajde da vidimo da li ti kadrovi međusobno mogu da se ne Pa dobro, nije i to ovo ima nekog smisla. Pa ajde da vidimo kad bi do, do, dodali neku vrštu probne naracije, koji je tu, šta tu, ono, šta nam još fali. I onda kažem aha, o, mogu da fali mi ovo ili kažem aha, snimajte to ovako i vraćamo ovaj a, meso orake ili šta god ročete, opet u mlin i opet i meljemo tu i maltene ova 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 struktura omogućava da da ja film napravim ili iz prve ili iz 101. A jedina granica je moj nivo perfekcionizma i moja neka obsesivnosti to ja odlučujem kada kada smo dostigli neki neki maksimum. Ali ono što je zgodno i to je uh, uh, u ovakoj vrsti uh, ja kad sam video ovo ja, ja kad sam nacrtao ovo sam sebi ja sam znao da imam film. I sam znao da ako ja pročitam pola knjiga, ako mi pola snimatelja odustane, ako uh, imam vremena samo za jedan prolaz kroz ovu uh, kroz ovu, kroz ovaj sistem, ja ću napraviti film. A, znači jednostavno to je to je ono što ja zovem fleksibilna stru, dramatska struktura u dokumentarnom filmu ali to je već ovaj a, to, to to je već ono vrh bavljenja dokumentarnim filmom kad vi nađete neku strukturu koja koja će izdržati sve što stvarnost i sve što produkcijska realnost vama a, ono baci pod noge a, vi ćete to prevazići i uspeti da da a, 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 da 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 isterate film do kraja Uh, šta se desilo uh, ovih uh, sedam veličanstvenih uh, snimatelja su se isprepadali. Uh, te odgovornosti ja sam kao uh, vi ste odabrane sedmorica, oni su to vrlo ozbiljno shvatili i krenuli su da se pravdaju sa uh, raznom vrstom, ovaj nekih kalibija, kao tehničkih, tražili su pusto reko aman, Čovječ pa mi poenta nije da ja tebi kažem go baš da ti snimaš. Ovo je onaj Viktor Kosakovski je bio genijal, nakon godinu dana mi kaže ja sam mislio da sve vreme ja si ti zajebavaš. Što, što je vrlo elegantan način ovaj, da, se, da se izvuče iz, iz cele priče, ali u stvari se desilo da, da, da osim Mihajla Glavogara, osim njega, niko drugi nije, nije stvarno zagrizao za ovoj ludilo. Zato što su previše su se razmazili, previše su, previše su bili uh, uplašeni, čak i ako se im dao onaj konfor anonimnosti da niko ne zna ko je šta snimio, previše su bili uplašeni tog uh, greške, da, da prikažu svoje, svoje slabosti. I šta se desilo? Ja sam, znači, umjesto tih sedam veličanstvenih sam prešao na 77 efikasnih. A ko su bili, uh, ko je najefikasniji? Pa najefikasniji je onaj koji se, koj se ne boji da napravi grešku. A ko se ne boji da napravi grešku, pa uglavnom mladi studenti kinematografije. Ovaj koji ono, ko ajde prvo ovako, ajde prvo onako, pa ne smeta meni da ustanem rano, pa ajde vidim da isprobam ove dugmiće, pa ajde da ove mislim ono bez nekog respekta i bez inhibicije, bez straha od neuspeha su bukvalno su dolazili na na na, na pauze od predavanja neki kao Izvinite profesore, možda ovo kadar ničega. Pokaže mi na, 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 na mobilnom telefonu, Ja kažem, pa mlada damo, pa ovo ovaj je uvodni kader u moj film, kao, aj to Ovaj, i, i, I onda sam shvatio da uopšte nije bitno ovaj, koliko su e, e, ti snimatelji važni. Mnogo je bitnije da, da oni u stvari moraju da imaju neku vrštu motivacije, apsolutne motivacije da, da hoće da se igraju te igre u ovom trenutku u životu. Znači, bilo iz nekih egzistencijalnih razloga, znači u ovoj životnoj fazi oni hoće da se igraju, da se ničega ili kao ili da to shvate kao neki izazov. Pa čekaj, ja sam tu ovaj majstor slike, ajde da vidim kako bi mogao ovu sliku da ovaj stvorim. Uh, I uh, hteo sam da se svi ti snimatelji, pogotovo što ih je bilo toliko, moj cilj je bio, znači prihvatio sam svako ko je stvarno hteo da se igra uh, te igre. A um, oni su, cilj mi je bio da budu međusobno komplementarni, da jedan bude specializovan za podvodnu fotografiju, jedan za vazdušnu, jedan za dronove, jedan da je ono begunac iz Severne Koreje, jedan ono razmaženi uh, švajcarski ono, klinac koji ne zna šta će sa sobom, uh, ra, jedan ono produkt poljske observacijske filmske škole. Jedan snimatelj videoaktivistički u favelama Kolumbiji. Razne vrste snimatelja i svako od njih je mogao iz svog kulturološkog, ličnog, tehničkog, estetskog backgrounda da doprinesi da snimi jednu drugačiju vrstu ničega. Uh, I šta se desilo, ta igra velikih brojeva, baš zato što je bilo puno snimatelja, uh, je krenula da se uh, da igra u moju korist. I u stvari, uh, uh, ne samo zato što ih je bilo puno, nego zato što su samim tim što ih je bilo puno, svaki od njih, to sam kasnije shvatio ta, kako je to taj mehanizam psihološki, svaki od njih je osjećao manju odgovornost, a samim tim je bio i opušteniji, da, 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 mi, da mi ponudi kvalitetni materijal. Taj vizualni jezik smo tako brusili da na kraju vi imate ovu verziju filma da je gledalo 60 dvoje ljudi je snimalo, a u stvari ispada kao da je a, sve to radila jedna osoba. Ali šta se desilo? Ja sam u toj fazi i dalje, a vi sve, znači vi ste gledali sad gotov film. A taj gotov film je nastao nakon 7 i pol godina potpuno potpune zbunjenosti i neizvestnosti. Znači ja sam u tom trenutku sam ja imao 20.000 stranica bibliografije. Ja sam imao ovaj uh, ono snimatelje iz iz desetina zemalja. Ja sam imao u beleškama ovaj jednu vrstu karakternih opisa, znači kakav hoću da bude to ništa, šta ho kako će se to završiti, uputstva snimateljima. Šta hoću da izbegnem apsolutno ovaj u filmu šta, uh, ono snimili smo čak i muziku sa gomilom raznovrsnih tema i istraživanje širilo se na sve strane, 2000 kadrova kakav hoću ono, koje su sve finese diskursa koje hoću da postignem. No, znači, preko sto snimatelja je bilo u jednom trenutku, ali ja i dalje nisam ovaj znao ni kako će film da izgleda, ni šta će to ništa da, da nam kaže, ni koji će to biti. Znači, apsolutno, samo sam znao da to ide u nekom pravcu ovaj, koji je okej. Okay. I šta se desilo? Znači, u toj ogromnoj količini bile su, ključne su dve stvari bile da sam ja morao znači, sve to da analiziram taj materijal tako što sam svakom kadru zada, zadavao ključne reči. Podelio sam ih po tome kako su uh, tehnički snimljani i po sadržaju. I onda sam imao neke osamdesetak svojih lišnih ključnih reči u programu jednom za uh, bazu fotografija i mogao sam vrlo lako da kažem aha, treba mi plavo ništa, paf. Treba mi noćno ništa, paf. Treba mi vetrovito ništa, paf. Treba mi melaholično ništa, paf. Treba mi ono science fiction, ono, kao, kao da je ništa ono, s druge planete, paf kadrovi putovanja znači onda onda sve sam mogao to da tako sam skraćivao u stvari ta neka pretraživanje u fazi montaže i u fazi upoređenja i onda sam gledao šta mi fali šta imam i i jako bitan proces tog uspostavljanja ključnih riječi u materijalu a s druge strane sam sam svu tu količinu materijala obradio u tom jednom glavnom fajlu gdje sam imao spisak Stotinu stranica, ta, ravno stotinu stranice u Wordu, ono, upravo uh, onim stvarima koje sam malo prenavijao, znači kakav je diskurs, koji su, uh, ko, uh, zašto, zašto se pravi rez u kadru, ka, šta, koja je uloga zvuka, koja je uloga muzike, uh, koje su pustva za snimanje, znači podelio sam na te neke opšte, uh, na neke opšte kategorije i beleški, ali uh, užasno bitna stvar je to bila jer, jer su ideje u ovakvom projektu dolaze i u, u non stop. Znači tuširanje, spavanje, uh, za vreme futbala, ono meni kao seva ideja kako ću ja da rešimo. Znači jako je bitno da te ideje ne propustite jer su to one naj sirovije, najsvežije, najautentičnije ideje i da imate gdje da ih plasirate da biste mogli da, uh, da, ih, uh, da ih iskoristite kasnije. Ja uživam kad sad čitam te beleške ono pet godina kasnije i tačno vidim sad unazad premotam ono ko je to ono klupko u stvari dovelo do ovih konačnih ideja. Ali šta se desilo? Znači te godine mariniranja u tom pacu, tom saftu svih ovih ideja su u stvari i dalje ja nisam imao film, ali se desi da godina da znači se to krčka se u glavi krčka i onda se desi da se to u stvari subliminira nekako odjedan put se uh, konkretizuje u seriji, ja to zovem, maltene, ono kosmičkih ubrzanja, jer se desilo, uh, čije, čije glavni ono, primer, uh, tekst filma. Znači, ja sam tekst filma, ovakav kakav je, sav u stihu, napisao ne planirajući ikada da ga pišem u stihu, uh, ne znajući da će on ispasti u stihu. Ja u životu nisam dve rime ba, ono, bacio na papir desilo se da sam imao taj deadline, ono rok za predaju scenarija i da sam shvatio da, da sve ove moje pripreme ovaj, ne znače ništa, ako ja ne krenem to da pišem. Makro sam sve sa stola i ono je krenulo da izlazi ovaj, iz glave. I krenulo je tako u stihu, ja predpostavljam pod uticajem dečjih knjiga za laku noć koju sam ja svojim klincima čitao tada. Jer su one isto tako ovaj, jednostavno strukturirane u stihu, a opet malo onako ludska stila. I, I ja sam, ono, moj mozak u tom očaju tog kašnjenja za tim deadline-om i opšte onog višegodišnje frustracije sa tim materijalom, sam ja u stvari a, spontano jednu stranicu napisao u stihu. Ali ajde jednu stranicu, kao može to svako da slučajno ubode. Ali ideja, šta je, kako sam ja uspio da blokiram svoj mozak i da, i, i da ja sam sebi ubedim da ću ja moći da isteram i ceo ovaj film, 20.000 stranice bibliografije, najnedokučiviju temu istorije civilizacije da spakujem ovaj u jednom tekstu a, a, koji je sav u formi stiha koja nikad nisam koristio u životu. Ovaj, ono, u, u u sred tog nemogućeg deadline-a, to, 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 ono, to je to je stvarno ono, to to je stvarno iracionalna stvar. Ja kogod god pokušavam da to objasnim onako preciznim razumnim terminima, ja mislim da je to jedno od onih trenutaka kada mozak postiže takvu vrstu ubrzanja i takvu vrstu procesuiranja da to da to svesno je nemoguće uraditi. Znači ja to nikad ne bi ovaj nikad nisam računao na to, nikad ni u budućnosti ne bi računao na to a, ne bi ni on ono, preporučio da računate na to, ali jednostavno to je ono, direktan, eklatantan primjer da je to moguće. Da naši mozgovi mogu da hendluju ne dva put više, nego, nego 20 puta više informacija a, a, nego što mi mislimo da mogu. Isto, isto se desilo i ovaj kasnije u montaži. Znači ja sam tu montažu, u stvari, ja sam bio toliko iscrpljen kad sam došao konačno od Egipopa, kad smo mi snimili tu naraciju, da sam, ja sam SEO onako mrtav da barem jedan jedno poglavlje ovaj a, a, vidim kako će zvučati sa glasom i ustao sa stolice 96, 96 sati kasnije sa izmontiranim filmom. Znači sve pripreme sve to znači to kad krene da seva da da izleçu ona asociacije veze to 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 ni jedan sistem ne može da da organizuje onako kako može mozak koji je godinama se pripremao i trenirao za to. Sve vreme je ovo bila jedna igra. Znači vidite, ja se ovdje pošteno se zajebavam i uživam u tome. I, i, i cijela je bila i, je igra da se i publika i financijeri, da svi uđu u tu priču. Znači sve vreme, kad god se spominje kao a, ništa, sve vreme to postaje jedna, znaš, ništa to monopoliše konverzaciju. To postane jedna onaj a, a, vici tema svih mogućih doskočica, prozivanja i to je meni super jer to ono drži Uh, drži pažnju i, i konverzaciju usmerenu uh, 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 ka mom filmu. Uh, kad uh, ovi, ovi televizijski kupci kao, ja pa ne znam, pa kako mi da ubedimo, kao, pa neće, da li ko će to da prihvati, da... Ja kažem, slušaj, aj pitaj bilo koga, od tvog šefa do najobičnijeg onog TV gledalca, da li bi radije gledao još jedan dokumentarac o izbjeglicama ili jedan dokumentarac o ništa? I naravno ono da, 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 da bi svako kao, ajde da vidimo to ništa. Rekao, eto, tamo odgovorio sam. Za sve što radite, sine qua non, latinska reč za ovaj uslov bez kojeg je nemoguće nešto uraditi. Znači, apsolutno šta god radite u filmu, dokumentarno pogotovo motivacija mora je apsolutna sila vodilja. Uh, morate da, da, da uh, zamrznete svoju skeptičnost i da verujete da, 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 da sami sebe blefirate sve vreme da, će, da je to što da imate kontrolu nad situacijom, a, a to osjećate na nekom iracionalnom planu da idete u pravom smeru. I, i, i nesmedno ono, to pokolebanje, skeptičnost kao taj, taj cinizam toksičan koji je toliko ovaj, a, karakterističan ono, za... M, Beograd i za nas generalno taj jedan kao što bi ovako, što bi ono, to, to zaboravite ako ćete se bavite ovom igrom. mazohistična sloboda, znači, znači vi u stvari ćete se ekstremno mučiti. Ja sam sebe fizički uništio radeći na ovom filmu, ali je cena te slobode ono a, m, apsolutno nemerljiva. Znači meni, ja sam ono, Slo, ja se osjećam ono slobodnim od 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 svih ljudi koje znam isključivo zato što sam se toliko iscimozao za nju i i i zato što sam toliko igrao ovu o, ovu igru po svojim pravilima Ali to ima svoju cenu. jedno tih a, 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 jedna od tih cena je ovaj fizička jedna količina rada i i i te neizvestnosti koji mora, morate koji da s kojom morate da se saživite Uh, uh, toliko dugo. Uh, što sam rekao malo, znači kako morate da provocirate, možete bilo, bilo ko od vas, može da startuje bilo kog finansijera da ga isprovocira. Mora da isprovocirate da skrenete pažnju na sebe. Ali to provokacija, ona mora da ima, da bude potkre, da bude potkrepljena a, uh, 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 radom i, i, i nekim, nekim kvalitetom. Znači kad vi skrenete pažnju na sebe, najgore, je što možete uraditi da da propustite tu šansu znači skrenite pažnju na sebe i onda i onda kao ponudite duplo više od onog što ste što ste obećali gluteus to je ovaj mišić ispod leđa i znači morate jako morate da spržite tu stolicu znači iza ovog filma stoji A, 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 jedna enormna količina milijardi milijarde ono giga paskala pritisaka na tu moju radnu stolicu i vi znači bez ono beskrajnih sati provedenih na, nad nad idejom ovaj tu ni nisu ovo nisu ovo ništa dog nije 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 slučajno fleksibilna dramaturgija rekli smo a, m, ova ubrzanja koja koja su stvari um, koje se krčkaju sve vreme i nikad ne znate u kom trenutku će se stvari ubrzati i posložiti vama u glavi. Ali vi morate uh, da verujete da svako vaše životno iskustvo je ulaganje u dokumentarni film. Sve što, svaka vaša ideja, pa čak i one najpromašenije, su ulaganje u vaš, um, u vaš uh, budući film koji će se u nekom trenutku ovaj ubrzati sva vaše ograničenja morate da, da, da predstavite kao da su najnormalnije moguća stvar, kao da biste vi uradili sa neograničenim resursima apsolutno isto to. I ljudi će vam ono, potpuno prihvatiti ta, ta, uh, ta pravila igre. Um, ja, ovo je sad malo naprednija uh, dramatuška uh, fraza, ali ja stvarno verujem da uh, onaj možemo da pravimo filmove, znači nema novih tema, nema sad više originalnih tema, ali ali će uvek biti načina da se diskurz znači način na koji se pristupa nekoj temi u tom između redova, između kadrova da se ta da da se to rafinira i da se izdigne iz jednog iznad jednog ideološkog ograničenja i da i da doseže u taj jedan nivo koji je na nivo čak iznad tih filmskih iznad filmske magije um, tu ima prostora da se da se još uvek kažu nove stvari. Uh, sve vreme ja mislim da je imperativno, znači morate da uh, spuštate stvari na dole. Ono da uh, deflacija je uh, Po meni, uh, jako bitna stvar u, u ovom našem dobu kad se sve hajpuje. Najbolji ovaj, jedini ovaj, prvi onaj. Znači ne, ja sam u svojoj kući zabranio upotrebu uskličnika. Znači nema toga. Znači nema ništa što zaslužuje uskličnik. E, mislim da i tako tako bi trebalo bude i u, a, pogotovo u dokumentarnom filmu. A, slobodno vređajte, ali vređajte onako na finjaka. Tu kompleksnost a, m, stvarnosti a, koju toliko svi izbegavaju i toliko svi uprošćavaju i toliko se svi bojenje, Uh, ja mislim da dokumentarni film ne sme da uh, preskače ni da banalizuje. Zato se ja i grozim većine dokumentarnih filmova, upravo zato što skraćuju i, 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 i kurčlusuju tu kompleksnost. Uh, ja baš naprotiv mislim da uh, nju treba prihvatiti, uvažiti i da je treba na neki način ukrotiti. I um, zato mislim da je dokumentarni film omogućava tom nekom filmskom magijom da se hendlamo i, i tom slobodom stila uh, da prihvatamo, da, da, da tu kompleksnost nekako učinimo prihvatljivijom i nadam se da ovaj film ovaj, na neki način primjer toga. I to je ovaj... To je to što se tiče kako ovaj, snimiti ništa. I think I am the ideal candidate for this job because I feel like a contemporary of all the great minds in history and a resident of the most photogenic places on earth. I think good and evil can't exist without each other, and change, even small change, is what keeps our minds and economies squirt. I have no future, no past, no friends, and no money, but I'm paying for your virtues and your attempts. To be funny. I am great at managing time and I can always jump in when someone forgets their line. Teamwork is my specialty. The greater the challenge, the more you can count on me. I'm willing to relocate much more than you can anticipate, and I will outdate even your youngest candidate. I'm persistent, resistant, always available, malleable, reliable, never failable. I even know how the world will end in everything else that you couldn't have planned.